Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je u posjedu dopis obavještajne zajednice u kojem se navodi da je lider liste za pravdu i red Nebojša Vukanović pod okriljem Američke ambasade u BiH i Nacionalnog demokratskog instituta u Sarajevu usmjeren na organizovanje održivih protesta protiv vlasti u Srpskoj. Kaže Nebojša Vukanović, pogledaj rukopis kako izgleda, američki čisto. Kaže ovako, Nebojša Vukanović, aktivnosti na zaustavljanju korisnih projekata u Republici Srpskoj. Ti staj, tebe tretiraju tako. A onda kaže, paraobaveštajna struktura stranke demokratske akcije, SDA i aktivnosti Avde Avdić. Evo ti. Sve piše ovdje, gdje se sastao, koliko puta bio, kako dolaziš na njihove pozive, kad te god zovnu, a praviš se budala, jel? Zato su ovdje Amerikanci napisali da si, naravno, u navodnicima, da si ti korisni idioti i korisna budala za njihove cilje. Tako piše ovdje. I da spod okriljem Američke ambasade i Nacionalnog demokratskog instituta u Sarajevo usmjereno na organizovanje održivih protesta u Republici Srpskoj. Eto šta vam piše tebi.